Usporivači saobraćaja biće postavljeni u bulevaru Kraljice Marije kod tržnog centra Big Fashion na magistralnom pravcu Kragujevac-Kraljevo, kao i u suprotnom smeru. Na ovoj lokaciji biće postavljeno ukupno 4 usporivača. Planom za ovu godinu predviđeno je postavljanje platformi na još 4 prometne saobraćajnice u Avalskoj, u ulici Kralja Milana IV, Stojana Protića i u ulici 9. Maja. Procedura i prikupljanje dokumentacije za realizaciju ovog projekta traju već godinu dana, a iz budžeta lokalne samouprave je ovogodišnjim planom poslovanja za ove i slične radove planirano 58 miliona dinara. Mi planiramo, sredstva budžetska su odvojena u zavisnosti od vremenskih uslova i prilika, tako će biti i dinamika radova. Planiramo što pre u ovoj godini koliko možemo da završimo, a ako ne, nastavlja se i naredne godine u zavisnosti od rada zimske službe. Od početka godine saobraćajna policija Policijske uprave Kragujevac je sankcionisala 454 prekršaja od strane pešaka i 30 prekršaja od strane vozača koji nisu poštovali obaveze prema pešacima. Saobraćajna policija će i u narednom periodu pojačati kontrole na rizičnim saobraćajnicama i sankcionisati sve koji se ne pridržavaju propisanih pravila. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, odnosno na vozače, da prilagode brzinu kretanja u zonama pešačkih prelaza kako bi mogli blagovremeno i na bezbedan način da se zaustave ispred obeleženih pešačkih prelaza kako bi pešaci mogli isti da pređu na bezbedan način. Što se tiče pešaka, apelujemo na njih da za prelazak kolovoza koristi isključivo obeležene pešačke prelaze i kada isti prelaze da urade na taj način što će da se uvere da to mogu da urade na bezbedan način, da ne prelaze pešački prelaz kada je to semaforom zabranjeno, odnosno kada je crveno svetlo, i da ne koriste mobilne telefone i slušalice. Projekat prolaska državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji grada pokrenut je kako bi uslovi u saobraćaju bili što bezbedniji za sve učesnike.